अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद इन तकफुरू फ़इन्नल्लाहा गनियुन अन्कुम वला यर्ज़ा लिइबादिहिल कुफ्र व इन तशकुरू यर्ज़अहु लकुम वला ताज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा सुम्मा इला रब्बिकुम मर्जिउकुम फ़युनब्बिउकुम बिमा कुन्तुम तामलून इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर. Danas pričat ćemo za zahvalnost Allahu. Kada mi vidimo u sebe, nalazimo, imamo nekoliko Božje blagodati koje On nama podario. I mi smo dužni da budemo zahvalni za Boga. Ako vidimo svog tijela, ako vidimo svog stanje, na koje stanje čovjek se nalazi, on treba da bude zahvalan Boga. Ima neki ljudi koji uvijek kukaju, uvijek pričaju fali ovoga ili onoga. Oni nisu nikad zadovoljni za svoje stanje. Allah nama ne zabrani da mi napredujemo, ali On nama zabrani da budemo nezahvalni. Zato što kada mi budemo nezahvalni, onda znači mi negiramo ovi Božji blagodati koji On nama podario. I zato za svaki Božji blagodat mi ćemo biti pitani. Svi ovi njegovi blagodati što je On nama podario ima neki svrh. Ako On nama dao ruke, onda to je da radimo, noge da šetamo, oči da gledamo, usta isto i jezik da pričamo. Ali za sve stvari mi možemo da radimo nešto dobro ili isto možemo da radimo nešto loše. Ako bi radili dobro dijela kroz ovog osobina, onda to faktički mi budemo zahvalni Boga. Allah kaže, ako vi odbijate, zaista je Allah posve nezavisan od vas, njemu ne treba da vi pomognete njega. I On ne voli nevjerstvo kod svojih robova. A ako ste zahvalni, On to voli radi vas. Ako ste zahvalni, onda Allah to voli. I ni jedna nosač tereta neće nositi teret drugog. Poslije ćete se vi Gospodaru svome vratiti i On će vas obavijestiti u onom što ste radili. Sigurno On dobro zna tajne grudi. Onda On dalje kaže, fazkuruni azkurkum vaškuruli vla takfurun. Zato se sjećajte mene i ja ću se sjećati vas i budite zahvalni meni i nemojte mi biti nezahvalni. I zato svaki dan kada počne za nas
mi treba da zahvalimo Boga. I zato je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem on nama naučio takvi mnogi stvari što treba da mi koristimo tokom svoje dnevni život. Na primjer, kada probudimo, onda on nama naučio jedan dua. Čim probudite, učite taj dua. I onda kada idete u banjan, kada završite nužda, onda učite dua. Kada jedete, onda učite dua. A to su svi način zahvalnost Boga. Na primjer, ako bude nešto dobro za nas, onda treba da kažemo alhamdulillah. Ovo je isto jedan način za šukar, način zahvalnost za Boga. I ako neko nama pomaže, ako neko nama pokloni, nešto dadne, onda treba da kažemo jazakumullah. I kada vidimo nešto dobro kod nekoga ili kod nas, onda se kažemo maša Allah. I ovo su neki riječi koji treba da koristimo u svakodnevno život i da koristimo od srce. I taj onda zahvalnost stigne do Boga. Onda imamo nekoliko ajeta u časnom Kur'anu koje nama govori za taj predmet. Allah kaže وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ مِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. I kad je vaš gospodar najavio, ako budete zahvalni, ja ću vam sigurno povećati. A ako budete nezahvalni, moja kazna je zaista stroga. Surat Ibrahim, 8. ajet. Ovdje ima veliki upozorenje. Allah kaže, ako budete zahvalni, ja ću vam sigurno povećati. Ovo se pokazuje, ako je Allah nama dao nafaka, nama dao zdravlje, nama dao porodica, djece, prijatelji i onda država gdje mi živimo. I ako smo zahvalni, onda Allah kaže, on će povećati. On će povećati opskrba, povećati taj odnos, povećati ljubav. Na sve način on će vama povećati ako bi bili zahvalni. I kao sam rekao u početak, ako čovjek bude nezahvalan, onda Allah kaže, moja kazna je stroga. To znači onda niste prihvatili njega kao svog gospodara. I vi ste mislili da ovo što ja imam ljepota, imam bogatstvo, imam ovo bilo šta zdravlje, ovo svi su zbog moje ličnost. Ja sam sam uzrok za ovo Božje blagodati i to je kao nezahvalnost. Allah može za jedan trenutak uzmi sve. Dosta puta se dešava čovjek odjednom on crkne, nešto se dešava, on ode. I zato dok Allah nama dadne svi osobine, uvijek treba da budemo njega zahvalni. I onda isto on kaže inna hadajnahu sabila imma šakiram wa imma kufura. Zaista mi smo ga uputili na pravi put. Ovo on govori za čovjek. Bilo da zahvaluje ili ne zahvaluje. On nama dao put, pokazao put. Ako budete zahvalni, ja ću povećati. Ako budete nezahvalni, dobit ćete kazna. Onda on kaže, izbor je vaš. I na drugi ajet se kaže, iako bi Allahove blagodati brojali, ne bi ih mogli brojati. Toliko su njegovi blagodati. Naprimjer, kada čovjek vidi svog tijela, kada čovjek vidi oči, uši, ruke, noge, ako svi su u redu, onda zato ovo je onda vazda, onda hrana, onda voda i
imamo toliko ovi njegovi blagodati i onda on nama napravio da smo alhamdulillah muslimani i to je isto je njegovi jedan blagodati. I oni ljudi, Božje poslanici koji su bili zahvalni, Allah ocjenio njihova dijela, njihov trud. Za Hazret Ibrahim a.s. sada muslimani, kršćani, ževri, svi njega voli, svi njega poštuju i zbog njegove vrline. Allah kaže za Hazret Ibrahim a.s. Inna Ibrahima kana ummatan kanatan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratim mustaqim. Zaista Ibrahim je u svoju ličnost bio jedan ummet, uvijek poslušan Allahu, njemu uvijek naklonjen i bio, on nije bio od idolopoklonika, zahvalan za njegove blagodati. Allah je njega odabrao i uputio ga na pravi put i ovo vrlina pripada Hazrat Ibrahim a.s. da je on isto uvijek bio zahvalan Boga. I onda Allah kaže, Allah vas je izveo iz maternica vaših majki dok ništa niste znali i napravio vam je uši i oči i srca da budete zahvalni. Hazrat Abu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, nije zahvalan Allahu onaj ko nije zahvalan ljudima. Kada mi zajedno družimo, onda ponekad bude potreba pomoć od drugi čovjek i kada neko nama pomaže, onda druga osoba, on je dužan da bude zahvalan. Vidite, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koliko dubino on gledao ovo priroda čovjeka. I kaže, ako čovjek nije zahvalan Allahu, onaj koji nije zahvalan ljudima. Ako nije zahvalan ljudima, onda ne može da taj čovjek bude zahvalan za Boga. I zato ovo je najbolje dova što je nama poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio. Kada neko pomaže ili dadne poklon, onda treba da kaže jazakumullah, to znači neka Allah vama nagradi. I ovo je jedan način zahvalnost. I isto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko nije zahvalan ni maloj usluzi, nije ni velikoj. Vidite, ako ponekad čovjek misli ovo što je neko radio za mene, to je nešto sitno, to ne vrijedi, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, za mali stvar isto treba da pokažete zahvalnost. I kaže, ako nije neko zahvalan na maloj usluzi, nije ni na velikoj. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem još jednom rekao, ko vam učini kakvo dobro, uzvratite mu. Ako nemate mogućnosti, molite za njega toliko dok ne vidite da ste mu se odužili. Ako neko pomaže i ima neka naredba od Kurana, ako neko pokloni vas, onda treba da vi vratite. Isto njemu dajete poklon. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto rekao, ako ovo delite i međusobnom pokloni, to se poveća ljubav. I ovdje poslanik kaže, ako ne možete vratite, onda molite za njega. Toliko dok ne vidite da ste mu se odužili, da ste vratili taj dug.
I šta se tiče dijela od naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njemu Allah podario najveća bogatstva, znanje, ovo časni Kur'an. On uvijek bio zahvalan za Boga. On toliko dugo stajao na namaz, u noćnom namazu, da bi mu noge znale oteći. Pa kad je upitan zašto to čini, kad su mu oprošteni sve njegove grije, to ne znači da je nauzbillah poslanik sallallahu alejhi ve sellem napravio neki grije, ali ovo neki nedostataka kao čovjek, ali Allah njega već oprostio sve. I kada je neko rekao zašto toliko mučiš, da satima stojiš na molitva, i poslanik odgovorio, a zar da ne budem rob zahvalni, Allah mene toliko podario svoje blagodati, onda ja sam dužan da budemo zahvalan. I ovo je način da postanemo njega zahvalan. Ima isto još jedan hadis, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio Hazrat Muazu i rekao, tako mi Allaha, ja te u njegove ime volim, pa nemoj zaboraviti da poslije svakog namaza proučiš ovo jedan dua što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio Hazrat Muaz, jedan sledbenik, i rekao ovo poslije svaki namaz treba da učiš. Možemo da mi spojimo sa ostali tasbiha, kao na primjer mi poslije učimo kada predamo selam, i mimo ostali tasbiha isto treba da ovo spojimo. Poslanik rekao treba da učiš Allahumma a inni ala zikreka wa šukreka wa husne ibadeteka. Allahu moj, pomozi mi da te se sjećam, a ti zahvalujem, i da ti kako je najbolje robujem, da postanem tvoj rob, da završimo tvoje zahvalnost. Ovo mogu da ponavljamo još jednom, da bi vi pamtili. Allahumma a inni ala zikreka wa šukreka wa husne ibadeteka. To je kratak dua. Allahumma a inni ala zikreka wa šukreka wa husne ibadeteka. Allahu moj, pomozi mi da te se sjećam, da ti zahvalujem i da ti kako je najbolje robujem, da budem tvoj rob. Hazrat Ali ibn Talib, koji je bio 4. halifa, jednom čovjeku rekao, blagodat se produžava zahvalnošću, što se više zahvaluje, blagodat je veća. Blagodat i zahvalnost idu jedno sa drugom. Allah neće prestati da povećava blagodat sve dok rob ne prestane zahvaljivati. Zato da vas Allah i zato ovo je najbitan stvar, da čovjek na bilo koje stanje on treba da bude zahvalan Boga. Onda još jedan ajet se kaže, zašto da vas Allah kazni ako ste zahvalni i vjerujete, a Allah blagodatima uzvraća i ima trajno znanje. Allah, njemu nije potrebno da on vas kazni ako vi budete zahvalni. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponekad on nama pričao neke stare priče
kako prethodni ljudi, oni su radili neka dobrodjela, ali kako je Bog postupio sa njima. I ima jedna interesantna priča, Hazrat Abu Hurera radhiyallahu ta'ala anhu prenosi da je čuvao od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako govori, Allah je htio iskušati trojicu ljudi iz Banu Izraila. Ponekad Allah stavi čovjek na iskušenje, da on vidi da li čovjek je zahvalan ili nije zahvalan. I to se onda vidi poslije postupak i poslije dijela od čovjeka. Poslanika kaže, i ovo su bili trojica, gubavica, čelavica i slijepica. Pa im je poslao jednog meleka. Melek je došao gubavicu i rekao, šta bi ti najviše želio? Gubavic reče, lijepu ovo boju i lijepu kožu i da se otkloni od mene ono što kad ljudi izaziva odvratnost kad me pogledaju. Melek pređe rukom preko njegovog tijela i njegova bolest nestade. I bi mu data lijepa boja kože, zatim ga melek upita, koji ti je imetak najdraži? Reče deve. Dato mu je steona deva i rekao mu je, neka ti Allah dadne u njoj blagoslov. Melek došao, vidio šta fali kod čovjeka, on rekao i da li je dao još Božje bogatstvo. Zatim je melek došao čelavicu i rekao, šta bi ti najviše volio? Čelavic reče, lijepu kosu i da se oslobodim ovoga, zbog čega kad ljudi izazivam odvratnost. Melek ga pomilovao po glavi, te bolest prođe i dobio lijepu kosu. Zatim ga melek upita, koji ti je imetak najdraži? Reče krave. Data mu je steona krava, pa mu melek reče, neka ti Allah u njoj da blagoslov. Zatim je melek došao slijepicu i rekao, ovo sada treći čovjek. Šta bi ti najviše volio? Slijepac reče, da mi Allah vrati vid kako bih mogao gledati ljude. Melek pređe rukama preko njegovih očiju, pa mu Allah vrati vid. Potom ga melek upita, koji ti je imetak najdraži? Reče, ovce. Dato mu je rasplodana ovca. U sve trojice se mal množio i povećavao, pa je tako biviše ovo gobovac imao puno dolinu deva, biviše čelevac punu dolinu krava, a biviše slijepac punu dolinu ovca. Potom je melek došao, poslije je prošao jedno vrijeme, onda taj melek opet došao kao jedan siromašan čovjek i rekao, ja sam čovjek, nevoljnik, ostao sam bez opskrbe na svom putovanju i niko mi poslije Allaha danas ne može pomoći osim tebe. Zato te molim, tako ti onoga koji ti je dao lijepu boju kože i bogatstvo, da mi daš jednu devu kako bi mogao nastaviti put. On mu na to reče, imam velike izdatke. Melek reče, kao da je to od nekud znam da ti nisi onaj gubavac kojeg su ljudi smatrali odvratnim i siromah, pa ti je Allah podario imetak. On mu odgovori, ovaj imetak sam naslijedio od svojeg predaka.
Melek reče, ako si slagao, neka te Allah povrati u ono stanje u kojim si bio. I zatim je melek došao ćelavicu i njemu isto je on rekao mu ono što je rekao i gubavacu, a ovaj mu je odgovorio kao i prvi. A zatim melek je njemu reče, ako si slagao, neka te Allah povrati u ono stanju u kojima si bio. Potom je melek došao slijepcu u njegovom liku i obliku, pa je rekao, ja sam siromašni čovjek, putnik koji je na putovanju ostao bez opskrbe i niko mi poslije Allaha danas ne može pomoći osim tebe. Zato te molim, tako ti onoga koji ti je povratio vid, da mi daš jednu ovcu kako bi se sa njim pomogao na putu. On mu odgovori, ja sam bio slijep, pa mi je Allah povratio vid. Uzmi koliko hoćeš, a ostavi koliko hoćeš. Tako mi je Allaha, šta god danas uzmeš, neću te opterećovati da mi to vratiš radi Allaha azza wa jalla. Melek mu tada reče, zadrži svoj imetak, vi ste samo iskušani. Allah je zadovoljan tobom, a razsrdio se na tvoja dva prijatelja. Vidite, kroz ovo priče nama bude jasno, onda se kaže kao da Allah onda uzio bogatstvo od prethodni dvije, onda njemu ostavio. I ovo je jedan način, možda isto mi primetimo, ponekad neki ljudi budu dosta bogati, ali prođe vrijeme, onda ostane ništa. I zato ključ je u tome da čovjek bude zahvalan Boga za njegovi blagodati i isto pomaže siromašni ljudi koliko on može, da bi onda taj dio koja njemu pripada ostane čista i zdrava. Prenesi se od Anas ibn Malik radijallahu anhu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista je Allah zadovoljan od roba da kad pojede nešto zahvali mu na tome, a kada popije nešto zahvali mu na tome. Znači, za svaki stvar treba da čovjek i rob bude zahvalan Boga. I Allah isto kaže u svom knjigu, mi tako stavimo na kušnju jedne sa drugima, da bi rekli, jesu li samo ovo ti kojima je Allah milost ukazao između nas, zar Allah ne zna najbolje ko su zahvalni. Onda on vidi koliko čovjek je zahvalan, da li on ovo govori od srca ili od ovako. I drugo, ovo šetan, on ne voli da čovjek bude zahvalan Boga. I časni Kur'an kaže da je šetan rekao Allaha da on će napraviti takvi svoj plan, da on uđe, da on pređe kod čovjeka, kako časni Kur'an kaže, onda ću im, ovo je sada riječ od šetan kako je rekao, onda ću im sigurno prilaziti i ispred i iza njih, i sa desne i sa lijeve strane, i ti ćeš naći da većina njih nije zahvalna. Ovo su riječi šetani. I ako većina ljudi, oni su nezahvalni, onda oni ne pripadaju Boga. Oni su sluge za šetan. Zato što šetan je rekao da većina ljudi će biti nezahvalni. Ali onda Allah rekao, moji robovi, oni neće slijediti tebe. Oni neće robovati tebe. Oni su moji.
koji su moje, oni ostani moji. Ti ne možeš da imaš vlast nad mojim robovima. I zato ovo je veliki stvar. Čovjek treba da vidi sebe da li on je zahvalan ili nije. Da ne bude kao pripadnik od šetana. I onda za vjernik isto se dolazi nekad iskušenje. Probleme, teškoće, nekad bolest, nekad nema dovoljno bogatstvo, nekad nema dovoljno hrana, nekad vjernik zagubi život radi Boga. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, čudan li je primjer vjernika? Vjernik stalno profetira. A to je samo za vjernik i nikog drugog. Ako ga snađe kakvo dobro, zahvaluje Allahu, pa mu to u tome u istinu bude dobro. Kada Allah nešto podari, vjernik kaže šukur Allah, hvala Allah, alhamdulillah, Allah mene to podario, ja nisam imao znanje, nemamo ukustvo, nemamo neke vrline, ovo samo je zbog Allah mene to podario. Poslanik kaže i to je njemu bude dobro. A ako ga snađe kakvo zlo, neki problem, strpi se, pa mu opet bude dobro. Zato ako se za vjernik ovo bude neki problem, neki zlo, onda on misli ovo je od moj Boga. Ako moj gospodar voli da ja nešto patim, da imam problem, ja ću strpiti. I to isto njemu bude dobro. I još jedan bitan stvar, većina problem dolazi kada čovjek vidi ovi ljudi koji su bogati od njih. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama rekao, gledajte u one koji su ispod vas. Hajde sada, kada čovjek misli o tome, prvo da se vidi svoje stanje, da li imam krov nad glavom, imam kuća ili stan, imam porodica, imam posao, imam plato, imam hrana, i onda razmisli u širom svijetu koliko miliona ljudi nemaju kuća, koliko miliona ljudi nemaju hrana, koliko miliona ljudi nemaju odjeće da obući prikladno, i koliko veći broj ljudi koji imaju neke bolesti, nemaju sredstava da se liječi i vidi onda svoje stanje, onda treba da bude čovjek zahvalan. I poslanik kaže, gledajte u one koji su ispod vas, a ne gledajte u one koji su iznad vas. Ovo je zbog ovo bogatstvo ali za svjetski blagodati. A šta se tiče za religija, šta se tiče duhovni smisao, onda je poslanik kaže, gledati oni koji su iznad vas, koji su bolje od vas, onda treba da trudite da budete takvi. I onda je poslanik kaže, gledajte u one koji su ispod vas, a ne gledajte u one koji su iznad vas. To je preče da ne poričete Allahove blagodati koje vam je podario. I zato Allah voli da vjernik bude zahvalan. Da jedan čovjek se kaže, on išao u džamija i molio Allaha za neki novi patike, nije imao toliko pare, i kada je izašao iz džamija i vidi jedan čovjek nije imao noge, i odmah on osjetio i kako je on pogrešio i rekao da je alhamdulillah imam zdrave noge. I zato treba da čovjek vidi i oni koji su na loše stanje od nas. Običani Mesija al-Islam rekao, kad god vidijete da ste dobili neka pobjeda, da ste dobili neka uspjeha,
onda treba da padate na sađda. I jedan vjernik ne smije da misli šta je on stigao, to je samo stigao kroz svog truda, nego on treba da bude zahvalan Boga i on treba da poveća ljubav prema Boga i vjerovanje u Boga. I bilo kakva vrsta on ovo dobio uspije, on treba da samo misli ovo je samo Allah meni podario, ja nisam imao neke vrline, ovo je blagodat od Boga. Zato i naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem on bio kao Božji sluga koja uvijek bio zahvalan Boga. I naš peti halifa Hazrat Mirza Masroor Ahmad on kaže i ako čovjek bude zahvalan, to ima on korist. I jedan vjernik Allah tako njemu napravio da njemu ne treba da ima neki pomoć od tuđi pomoć. Njemu ne treba neki blagodat od ljudi. I njemu ne treba da ljudi pomažu njega zato što on ima prijatelji sa Bogom koja je izvor od sve vrste blagodata i on samo treba da vidi svog gospodar i onda bude zahvalan njemu. I ponekad čovjek zaboravi, on kada postigne do neko nivo, neke vrline, on misli ovo je samo zbog moj trud i zato što ja sam tako planirao ili zato ovo bio moje mišljenja i ovo ovako sam mislio i tako smo uspjeli, samo ovo, ja sam to, ja i već dosta ljudi i tako onda napravi. I zato Allah kaže i vrlo malo broj ovo su ljudi koji su zahvalni i neka Allah nama tako napravi da mi budemo ovo među ovi ljudima koji uvijek budu zahvalni Boga i kad god Allah nešto podari, oni kažu alhamdulillah, ako dođe neki iskušenja, oni se strpi i onda prođu kroz ovo ispit i onda na kraju Allah tako napravi da čovjek još bude blizu Boga. Za Hazrat Ayub alejhi selam se kaže da je Allah njemu podario dosta bogatstvo, žene, životinja, porodica. Onda šetan došao i rekao on zašto da ne bude zahvalan Boga? Njemu je sve dobro. Onda se kaže polako tako se dešava, zato Allah nekad uzme ispit. Njegovi životinja su crkli, su poginili su svi, onda polako djece su umrli, onda ovi radnik koji su tamo kod njega, oni su napustili jednom po jednom, uvijek jedan Allah uzmi jedan dio, onda Hazrat Ayub uvijek kaže alhamdulillah, ja sam zadovoljan sa Bogom. Onda šetan misli, još on ima ovo i zato je on je zahvalan. Još on ima ovo, zato je zahvalan od Allaha. I onda na kraju dobio neki bolest, napustio njegova žena, napustili svi i bacili su van grad i opet on bio zahvalan Boga. I na kraju Allah on prošao kroz ovo ispit, Allah rekao, on je moj posebni rob, on je kao na vrh šta se tiče strpljenje i onda Allah njemu podario sve blagodati ponovo i možda je više od toga i on prošao kroz ovo ispit. I zato kao vjernik i ovo pogotovo u Ramazan nama isto se ovo pokazuje da mi strpimo zbog posta, postimo cijeli dan i strpimo se i na kraju onda Allah dadne taj nagrada i ovo treba da budemo zahvalni Boga što je on nama podario ovo mjesec Ramazan i da mi smo postili, da smo činili neki ibadat i neka Allah nama tako napravi da mi postanemo posebno ovi robovi koji uvijek budu zahvaljeni Boga i onda Allah prihvati
naš zahvalnost i kao poslanik rekao i znak da li čovjek je zahvalan Boga ili nije je da li ste zahvalni ljudima ili niste. I treba da budemo isto zahvalni ljudima, da li neko je nama činio neka usluga, da li mala ili velika, mi treba da budemo zahvalni. Neka Allah nama napravi ovi svoji odabrani robovi koji su zahvalni. Onda, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, do naredni put.